Već četvrti put, a drugi put za redom, Užice se održava takmičenje brzinom po zvezda koje zajednički organizuju Srpski atletski savez i Sportski savez iz Užica, pod pokroviteljskom grada Užica, a u saradnji sa javnim preduzećem Veliki park. Veliko nezadovoljstvo što se sve užičke škole odazvale, sve osnovne škole, učenici 3. i 4. razreda. I evo, vremena se poslužio, prelep je dan, sva deca su došla i očekuju nas finalne, polufinalne, finalne trke, a najboljih 8 takmičara obezbediće učešće na finalu u Beogradu, a najbolji među njima i vredne nagrade koje daruje kompanija Jetel, kao i Srpski atletski savez kroz kampove koje će organizovati letos za najbolje. Nadamo se da će od ovih takmičara dosta njih ostati u atletici i da ćemo Užice vratiti u atletiku na stare radne slave.